Znamo već da Istočno Sarajevo ima sjajne sportiste, a pogotovo ako govorimo o sportu poput judo. Naši današnji gosti, Željko Šiljegović, trener judo kluba FAMOS. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. I Miloš Mijanović, član kluba. Dobar dan. Dobar dan. Povod vašeg današnjeg gostovanja jesu sjajni rezultati koje su članovi kluba postigli na Balkanskom prvenstvu. Evo, možda da kažemo na samom početku za Miloša da je osvojio srebrnu medalju u kategoriji do 90 kg, dakle Balkansko prvenstvo održano u Rumuniji. Miloš, evo da kažemo kako je tekao taj put do ovog srebra. Pa tekao je vrlo, vrlo naporno. Imao sam veoma jake pripreme za ovo takmičenje. Na neku ruku ja sam očekivao neku medalju sa ovoga takmičenja. Na putu do finala pobijedio sam predstavnike Rumunije, Turske, Bugarske i Crne Gore, da bi u finalu izgubio od predstavnika Srbije koji je trenutno peti na rang listu u Evropi. Izgubio sam na šido, odnosno na jedan kazneni poen. U svakom slučaju, mi ovo srebro posmatramo kao zlato. Hvala. Ja pretpostavljam da su i ambicije bile tako visoke, da su one ostvarene. Jesu. Zadovoljen. Gospodine Šiljegoviću, šta je sa ostalim članovima judo kluba FAMOS? Kako su oni prošli na ovom prvenstvu? Koliko ih je bilo? Pa mi smo pored Miloša imali još jednu članicu judo kluba FAMOS, Jovanu Milić, koja je učestvovala također na Balkanskom. Imala je zapažene borbe, ali nije uspjela da dođe do medalje. Ali uglavnom naša sva očekivanja su bila okrenuta prema Milošu, jer zaista u prethodnom periodu pokazao da se nalazi u izvrsnoj formi, da je odradio i niz kvalitetnih priprema što u inostranstvu, što kod nas, tako da smo očekivali medalju. I vjerujte da je do medalje došao mnogo lakše nego što smo mislili. Tako je ubjedljivo nastupao protiv svih takmičara, sem u finalu gdje je imao odličnog borca iz Srbije koji je, evo malo pre Miloš rekao, peti na rang liste Evropske judo unije, gdje je borba bila što kažu, potpuno podjednaka. Možda neka odluka sudije je bila da se da neki kazneni poen kao opomena Milošu i na osnovu toga je pobijedio, ali u svakom slučaju takmičari Srbije je godinu dana stariji od Miloša, što znači da će Miloš do godine biti zadnja godina juniora, znači gdje sigurno očekujemo da se okiti titulom prvaka Balkana i da u klub donese, ja mislim, jedno petu titulu prvaka Balkana, jer prije njega prvaci Balkana su Slobodan Minić, Stefan Šiljegović, Dejana Komljenović, Dragan Lučić, tako da sigurno ta peta balkanska medalja, odnosno prvak Balkana, će do godine da dođe u Istočno Sarajevo, a mislim da je zato Miloš sposoban, možda i ove godine bi, ali eto, splet okolnosti se desio da je jedan kazneni poen odlučio o pobjedi. Dobro, nećemo sad stvarati pritisak Milošu. Znamo da on može osvojiti tu medalju, ali nećemo reći da očekujemo i srebro je u redu. Miloše, pretpostavljam da je ovo balkansko prvenstvo bilo dobra provjera pred evropsko koji nas očekuje od 20. do 24. septembra. Da, bila je odlična provjera za 24. septembra. Očekuje nas evropsko prvenstvo gdje očekujemo isto također dobar rezultat. I pripreme su u toku. Ko još važi za favorite osim takmičara iz Srbije koga smo već pomenuli? Pa i na evropskom prvenstvu svi su favoriti. Svi su dolazili prvaci država i svi, čitava Evropa radi. I svi su favoriti. Mi kao i uvijek imamo visoka očekivanja. Pa evo, da vam malo približim sliku o judo sportu. Vjerujte da je sada u judovu u svijetu koji je daleko najpopularniji borilački sport. Znači, kad kažem da je predsjednik Putin uložio milijarde dolara u Rusiju u judo, tako isto ministar sporta u Francuskoj je trenutno bivši olimpijski pobjednik u judovu. I kad bih vam rekao da je judo jedan od najpopularnijih sportova u zapadnoj Evropi, odnosno i zemljama koje su ekonomski najjače, da vam kažem da je kad dođete među 10 najboljih u Evropi, vjerujte da je to vrhunski sportski rezultat. Evo, pitat ću Miloša, koliko godina trenira judo? Da li si trenirao možda nešto prije i zašto si se odlučio baš za judo? Nisam trenirao, od svoje 6. godine treniram judo, znači već punih 11 godina trenira. I šta poručiti svima koji evo možda razmišljaju? Da li je kasno u nekim, da kažemo, zrelijim tinejdžerskim godinama da se počne? Da li treba početi kao dijete ili nikad nije kasno? Pa vidite, jednostavno je pravilo i dokazano naučno, naučnim putem, da je najbolje početi se baviti sportom sa 6 godina.
Znači, već sa 15 godina, vjerujte, u bilo kojem sportu, kad je u pitanju neki malo jači rezultat, to je nemoguće postići sa 15 godina. Znači, mora se proći ta kategorija pionira, kadeta, juniora, da bi se, kada dođemo u seniorsku konkurenciju, da bi to već bili formirani i iskusni borci, da bi se postigao neki vrhunski rezultat. Dakle, ipak vredi ona da, iako imamo talent, rad je nešto što nas rad je na prvom mjestu. Kada govorimo o judo klubu FAMOS, o svim članovima, šta oni trenutno rade, da li su počeli treninzi ili je još uvijek aktualan odmor? Kako da ne, mi nismo ni imali pauzu jer imamo reprezentativce Bosne i Hercegovine u svim nivouima, znači od kadeta, pionira, juniora, seniora, tako da nas čitavo smo ljeto radili i pripremali se za predstojeća takmičenja. Evo već sad, znači Miloš se prije 7 dana, 8 vratio iz Mađarske gdje ima otvoreno prvenstvo Mađarske do 23 godine, da napomenem da je njemu tek 18 godina i on je i na tom takmičenju osvojio bronzanu medalju, što je svakako odlična uvertira za to evropsko prvenstvo. Znači, već 15. septembra sljedeće vikenda mi imamo u Trebinju, gdje je domaćin Bosna i Hercegovina, seniorsko prvenstvo Balkana, gdje će također da učestvuju naši reprezentativci Dejana Komljenović i Jelena Šiljegović, i velika mogućnost je da učestvuje i Miloš Mijanović na tom takmičenju zbog odsustva nekih takmičara, pošto on već nosila seniorske medalje, tako da ima pravo da nastupa na tom prvenstvu. Već u oktobru, znači, očekuje nas državno i republičko prvenstvo do 23 godine i u novembru evropsko prvenstvo do 23 godine. Znači, sa tim takmičenjem završavamo taj neki međunarodni ciklus i hoću da kažem, znači, da nemamo jednostavno ni dana pauze, jer jednostavno nas tjera taj takmičarski kalendar. Neki klubovi koji nemaju reprezentativce, oni mogu da sebi prihušte i mjesec, dva pauze, dok mi stvarno nemamo nikakve šanse da napravimo neku malu pauzu. A nećete mi zamjeriti što ću ovu priliku da iskoristim, da pomenem i još neke takmičare iz Istočnog Sarajeva koji su osvojili medalje na Balkanskom prvenstvu, što samo pokazuje da je judo sport sigurno, znači ne želim da budem prepotentan da kažem, ali sigurno smo najuspješniji sport u Istočnom Sarajevu. Naravno, ja samo ću kratko, izvinjavam se, već naredne sedmice će Stefan Majdov biti na mjestu na kome vi sada sjedite. On je jedan od osvajača medalje na Balkanskom prvenstvu. Jeste, pa hoću upravo, ja sam i kao selektor juniorske reprezentacije Republike Srpske i BiH reprezentacije, bilo bi ružno kada ne bi spomenuli i Stefana Majdova koji je osvojio bronzanu medalju i Andreja Zurovca koji je također osvojio bronzanu medalju iz judo kluba Slavija. Jer smatram da su to stvarno rezultati vrijedni pažnje, s tim što je, evo da kažem, i Stefan Majdov u tom finalnom meču, u borbi za medalju u tom kvalifikacionom meču imao poraz od aktuelnog prvaka Evrope, što je svakako, sigurno sam da kažem da i ta medalja možda ima i jači sjaj nego što se ovako čini. Da, mi smo čekali malo da vi dođete sa ovom prvenstvu da se odmorite, pa sve ćemo mi ugostiti osvajače medalja. Drago nam je da Istočno Sarajevo može da se pohvali tim da ima zlatne džudiste, srebrne, bronzane, svi ste vi nama zlatni. Ono što sam htjela da vas pitam, da iskoristim priliku, dotakli smo se malo priče o početku treninga. Kada se zainteresovani mogu javiti, da li je upis nekako sjeseni, tradicionalno ili u toku cijele godine? Evo vidite, upravo upis u judo klub FAMOS znači traje od 1. septembra pa nadalje, otprilike čitav septembar je, to je period kada se djeca upisuju početkom školske godine, i od 19.00 do 21.00 svaku večer je upis u judo sali Vojković. Vama hvala što ste odvojili vrijeme, što ste došli danas i podijelili utiske sa našim gledaocima. Biće prilike da razgovaramo već negdje i krajem godine kada prođu sve ove aktivnosti koje ste najavili. Ako imate nešto dodati na kraju? Pa evo, ja bih dodao da se zapravo baš svim srcem zahvaljujemo televiziji Istočno Sarajevo, jer mislim da nam oni pružaju jednu priliku da se obratimo i široj javnosti, jer vjerujte, kad su drugi mediji u pitanju, možda je to malo i teže, ali evo, televizija Istočno Sarajevo je televizija našeg grada i želimo vam puno sreće u daljem radu i dalje nastavite da promovišete sport Istočnog Sarajeva
na jednom velikom nivou, a mislim da su to i naši sportisti zaslužili, jer zaista postižu zapažene rezultate. Naravno, ja namjerno nisam danas htjela da se dotičem teme koja se tiče finansiranja, odlaska na putovanja, na prvenstva, treninga. To su ipak neke stvari u kojima nije sve tako crno-bijelo. Htjeli smo danas istaći ovaj dobar rezultat i hvala vam još jednom što ste došli. Hvala i vam. Hvala i vam.